Muka Gospodina našega Isusa Krista po Ivanu. U ono vrijeme zaputi se Isus učenicima svojim na drugu stranu potoka Cedrona. On je bijaše vrt u koji uđe Isus i učenici njegovi. A poznavaše to mjesto i Juda izdajica njegov, jer se Isus tu često sastajao s učenicima svojim. Juda onda uze četu i od svećeničkih glavara i farizeja sluge, te dođe onamo sa zubljama, svjetiljkama i oružjem. Znajući što će s njim biti, istupi Isus naprijed te ih upita: Koga tražite? Odgovore mu: Isusa Nazarečanina. Reče im Isus: Ja sam. A stajaše s njima i Juda izdajica njegov. Kad im dakle reče: Ja sam, oni ustuknuše i popadoše na zemlju. Ponovno ih tada upita: Koga tražite? Oni odgovore: Isusa Nazarečanina. Isus odvrati: Rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove da odu, da se ispuni riječ koju reče: Ne izgubih ni jednoga od onih koje si mi dao. A Šimun Petar isuče mač koji je imao uza se, pa udari slugu velikog svećenika i odsječe mu desno uho. Sluga se zvao Malko. Na to Isus reče Petru: Djeni maču korice, čašu koju mi dade Otac, zar da ne pijem? Tada četa zapovjednik i židovske sluge uhvatiše Isusa te ga svezaše. Odvedoše ga najprije Ani, jer on bijaše tast Kajfe, velikog svećenika one godine. Kajfa pak ono svjetova židove, bolje da jedan čovjek umre za narod. Za Isusom su išli Šimun Petar i drugi učenik. Taj učenik bijaše poznat s velikim svećenikom, pa s Isusom uđe u dvorište velikog svećenika. Petar ostava nik od vrata.
Tada taj drugi učenik, znanac velikog svećenika, iziđe i reče vratarici te uvede Petra. Na to će sluškinja vratarica Petru, da nisi ti od učenika toga čovjeka, ono odvrati. Nisam. A stajahu ondje i stražari, raspirivahu žeravicu jer bijaše studeno i grijahu se. S njima je stajao i Petar i grijao se. Veliki svećenik zapita Isusa o učenicima njegovim i o njegovu nauku. Odgovori mu Isus. Ja sam javno govorio o svijetu. Uvijek sam naučavao u sinagogi i u hramu, gdje se skupljaju svi židovi. Ništa nisam u tajnosti govorio, zašto mene pitaš? Pitaj one koji su slušali što sam im govorio. Oni eto znaju što sam govorio. Na te njegove riječi jedan od nazočnih slugu pljusne Isusa govoreći: tako li odvraćaš velikom svećeniku? Odgovori mu Isus. Ako sam krivo rekao, dokaži da je krivo. Ako li pravo, zašto me udaraš? Ana ga zatim posla svezana Kajfi, velikom svećeniku. Šimun Petar stajao je ondje i grijao se. Rekoše mu, da nisi ti od njegovih učenika, on za njega. Nisam. Na to će jedan od slugu velikog svećenika, rođak onoga komu je Petar bio odsjekao uho: nisam li te ja vidio u vrtu s njime? I Petar opet za njega, a pjetao odmah zapjeva. Na to odvedoše Isusa od Kajfe u dvoru praviteljev. Bilo je rano jutro i oni uđoše da se ne okaljaju, već da mognu blagovati Pashu. Pilat tada iziđe pred njih i upita: kakvu tužbu iznosite protiv ovoga čovjeka? Odgovore mu: kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Reče im Pilat: uzmite ga vi
i sudite mu po svom zakonu. Odgovoriše mu židovi, nama nije dopušteno nikoga pogubiti. Da se ispuni riječ Isusova kojom je označio, kakvom mu je smrću umrijeti. Na to Pilat ode opet u dvor, pozove Isusa pa ga upita. Ti li si židovski kralj? Isus odgovori, govoriš li to sam od sebe, ili ti to drugi rekoše o meni? Pilat odvrati, zar sam ja Židov? Tvoj narod i glavari svećenički predadoše te meni. Što si učinio? Odgovori Isus, kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan židovima. Ali kraljevstvo moje nije odavde. Na tomu reče Pilat, ti si dakle kralj? Isus odgovori, ti kažeš, ja sam kraj. Ja sam se zato rodio i došao na svijet, da svjedočim za istinu. Tko je god od istine, sluša moj glas. Reče mu Pilat, što je istina? Rekavši to, opet iziđe pred Židove i reče im, ja ne nalazim na njemu nikakve krivice, a u vas je običaj da vam o Paschi nekoga pustim. Hoćete li dakle da vam pustim kralja židovskoga? Povikaše na to opet, ne toga nego Barabu. A Baraba bijaše razbojnik. Tada Pilat uze i izbičeva Isusa. A vojnici spletoše vijenac od trnja i staviše mu ga na glavu i zaogrnuše ga skrletnim plaštem. I prilazili su mu i govorili, zdravo kralju židovski! I po obrazima su ga udarali. A Pilat ponovno iziđe i reče im, evo vam ga izvodim.
da znate, ne nalazim na njemu nikakve krivice. Iziđe tada Isus s trnovim vjencem u grimiznom plaštu, a Pilat im kaže: Evo čovjeka. I kad ga ugledaše glavari svećenički i sluge, povikaše: Raspni, raspni. Kaže im Pilat: Uzmite ga vi i raspnite, jer ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu Židovi: Mi imamo zakon i po zakonu on mora umrijeti, jer se pravio sinom Božim. Kad je Pilat čuo te riječi, još se više prestraši, pa ponovno uđe u dvor i kaže Isusu: Odakle si ti? No Isus mu ne dade odgovora. Tada mu Pilat reče: Zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te pustim i da imam vlast da te razapnem? Odgovori mu Isus: Ne bi imao nada mnom nikakve vlasti da ti nije dano odozgor. Zbog toga ima veći grijeh onaj koji me predao tebi. Od tada ga je Pilat nastojao pustiti, no Židovi vikahu: Ako ovoga pustiš, nisi prijatelj caru. Tko se god pravi kraljem, protivi se caru. Čuvši te riječi, Pilat izvede Isusa i posadi na sudačku stolicu, na mjestu koje se zove Litostratos, pločnik, hebrejski Gabata. A bijaše upravo priprava za pashu oko šeste ure i kaže Židovima: Evo kralja vašega. Oni na to povikaše: Ukloni, ukloni, raspni ga. Kaže im Pilat: Zar kralja vašega da razapnem? Odgovoriše glavari svećenički: Mi nemamo kralja osim cara.
tada im ga preda da se razapne. Uzeše dakle Isusa i noseći svoj križ, iziđe on na mjesto zvano Lubanjsko, hebrejski Golgota. Ondje ga razapeše, a s njim i drugu dvojicu s jedne i druge strane, a Isusa u sredini. A napisa Pilat i natpis, te ga postavi na križ. Bilo je napisano, Isus Nazarečanin, kralj židovski. Taj su natpis čitali mnogi židovi, jer mjesto gdje je Isus bio raspet, bijaše blizu grada. A bilo je napisano hebrejski, latinski i grčki. Na to glavari svećenički rekoše Pilatu, nemoj pisati kralj židovski, nego da je on rekao kralj sam židovski. Pilat odgovori, što napisah, napisah. Vojnici pak, pošto razapeše Isusa, uzeše njegove haljine i razdijeliše ih na četiri dijela, svako vojniku po dio. A uzeše i donju haljinu, koja bijaše nešivena, otkana u komadu od ozgor do dolje. Rekoše zato među sobom, ne derimo je, nego bacimo za nju kocku, pa komu dopadne. Da se ispuni pismo koje veli, razdijeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. I vojnici učiniše tako. Uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i krajnje učenika kojega je ljubio, reče majci, ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku, evo ti majke. I od toga časa uze je učenik sebi. Nakon toga, kako je Isus znao da je dovršeno sve, da bi se ispunilo pismo, reče, žedan sam. A ondje je stajala posuda puna octa i natakoše na izopovu trsku spužvu natopljenu octom, pa je primakoše njegovim ustima. Čim Isus uze oca, treče, dovi.
совершеное. И пригнувши главу предаду, како бияше приправа, да не би тела остала на крижу суботом, јер велики је дан био не суботе, Жидови замолише Пилата да се разапетима пребију голјени и да се скину. Дођоше дакле војници и пребише голјени првом и другом, који су с Исусом били распети. Када дођоше до Исуса и видјеше да је већ умро, Ne prebiše mu goljeni, nego mu jedan od vojnika kopljem probode bok, i odma poteče krv i voda. Onaj koji je vidio svjedoči, i istinito je svjedočanstvo njegovo. On zna da govori istinu, da i vi vjerujete, Jer se to dogodilo da se ispuni pismo, nijedna mu se kost neće slomiti. I drugo opet pismo veli, gledat će onoga koga su proboli. Nakon toga Josip iz Arimateje, koji je kriomice u strahu od židova bio učenik Isusov, zamoli Pilata da smije skinuti Isusovo tijelo i dopusti mu Pilat. Tako Josip ode i skine Isusovo tijelo. A dođe Nikodem, koji je ono prije bio došao Isusu noću, i donese sa sobom oko 100 libara smjese smirne i aloja. Uzmu dakle Isusovo tijelo, i poviju ga u povoje smio mirisima, kako je u židova običaj za ukop. A na mjestu gdje je Isus bio raspet, bijaše vrt i u vrtu nov grob, u koji još nitko ne bijaše položen. Ondje dakle zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu, polože Isusa.